Već odavno je nezaustavljiv trend odlaska radne snage iz Bosne i Hercegovine u zemlje širom svijeta. Za posljedicu se stvara nedostatak kvalitetne radne snage u svim oblastima rada u našoj zemlji. Izuzetak nije ni građevinarstvo. Ako dodamo tome i sve manje radnika zainteresovanih za ovo zanimanje, problem se dodatno povećava. Poslodavci navode dva ključna razloga ove pojave. Pa jedan je nedostatak kvalifikovane stručne radne snage, imajući u vidu da iz obrazovanih institucija ne izlaze takvi ljudi. I drugi je podatak da je nama susjedne zemlje, a posebno Republika Hrvatska, znači ove godine i sljedeće godine će, očekuje se da će otići veliki broj ljudi. Dva su parametra i koji određuju to. Znači generalno relativna blizina ovih prostora, ove susjedne države i drugi moment je veća plata koja se u građevinarstvu daje tamo. Većina kompanija ima problem u potrazi za kvalitetnim radnicima. Smatraju da radnici odlaze u inostranstvo tražeći bolje uslove za život, a oni koji ostaju rade sve dok svoj zanat ne usavrše, nakon čega napuštaju posao, pa i oni odlaze raditi širom svijeta u potrazi za boljim životom. To je jedan širi problem koji se dešava na cijelom području Balkana. Znači mi smo jednostavno zahvaćeni tim odlaskom ljudi i imamo svi problem. Moja firma kao i druge firme također imam problem. Nalazimo se negdje na jednom optimumu veličine broja radnika. Kada bi htjeli sad praviti razvoj neki 20-30%, imali bi problem. Jer prvo nemamo kvalitetne radne snage, što je kvalitetno odlazi na zapad. A ovo što nije kvalitetno, moramo im educirati, učiti. To traje par godina, 1, 2, 3 godine i kada fino naučimo, oni kao spremni odošli u Njemačku ili neku drugu državu, tako ostavimo bez te radne snage. S druge strane, neke kompanije imaju pozitivna iskustva sa kvalitetnom radnom snagom. Tehnograd Company generalno nema problema sa nedostatkom zaposlenih, posebno iz oblasti građevinskog sektora. Mi smo u protekloj godini raspisali 3 konkursa za prijavu radni odnos, kad su u pitanju zanimanja kao što su tesari, armirači i zidari. Imali smo dovoljan broj prijavljenih na te konkurse, te smo izuzetno zadovoljni dakle, našim zaposlenicima, dobijamo kvalitetnu radnu snagu i zaista nemamo problema sa ovakvim kadrom. Naši zaposlenici zaista pokazuju da vrijedi raditi, odnosno da se trudi raditi, isplati i generalno dobijamo dobre rezultate nakon svakog konkursa. U odnosu na 2018. u 2019. godini smanjio se broj građevinskih radnika koji su otišli u inostranstvo. Poslodavci očekuju da taj broj iz godine u godinu bude sve manji kako bi imali kvalitetan radni kadar i zajedno sa njima usavršavali svoj, ali i njihov rad. Za njihov ostanak u domovini potrebno je obezbijediti bolje uslove za rad, ali i veće plate.